Saradnja Pirotske mlekarske škole sa mlekarama iz drugih gradova posle procesa njihove privatizacije ponovo je intenzivirana. Učenici koji su završili mlekarsku školu, zahvaljujući ovoj saradnji, imaju priliku i da pronađu prvi posao po završetku školovanja. Radi se o pet mlekara, Pančevačka mlekara, mlekari Milhaus iz Niša, mlekari privatne stado moje iz Novog Sada, Kuč kompani iz Kragujevca kao i Disto Dorović iz Ražnja, koji su zainteresovani za stipendiranje naših učenika, a i za tražnju za novim radnicima koji će već sutra pronaći tamo posao. Mlekarska škola kao odgovorna škola predstavlja sponu između svojih radnika i privatnih preduzetnika, tako da će organizovati, da kažemo, do obuku podsjećanje naših učenika kako je to raditi u ovako velikim gigantima i jednonedeljna obuka gde ćemo napraviti selekciju kvalitativne i kvantitativne prirode i gde ćemo imati priliku da upoznamo direktno poslodavce sa budućim radnicima u njihovim preduzećima, tako da će već krajem meseca jula, početkom avgusta i desetak radnika iz Pirota pronaći uhlebljenje i u gradovima širom Srbije. Povećanom interesovanju mlekara za saradnju sa Pirotskom školom doprinele su i brojne nagrade koje je ova obrazovna ustanova osvojila na sajmovima i drugim manifestacijama. Jedan deo saradnje je, kaže Đorđević, i stipendiranje učenika koji upišu ovu školu. Najkonkretniji vid saradnje koji smo mi uspostavili sa mlekarama je da mlekare iz svojih područja, svojih regiona pronalaze zainteresovane đake za rad u tim njihovim preduzećima, za početak mlekarama, i oni ih šalju kod nas. Oni će dobiti stipendije i posao nakon školovanja. A Mlekarska škola, kao društveno odgovorna kompanija, također će i sopstvenih sredstava obezbediti stipendiranje u pogledu smeštaja i ishrane u domu, kao i udžbenika. Za početak, 10 učenika obrazovnog profila prerađivač mleka će u prvoj godini biti stipendirani, a oni najbolji će biti stipendirani i u narednim godinima školovanja. Za narednu školsku godinu ova škola upisuje učenike za obrazovne profile prehrambeni tehničar, mesar, pekar, prerađivač mleka i novi obrazovni profil operator u prehrambenoj industriji.